Moja politika u Sarajevu će biti mir, stabilnost i razvoj, poručuje kandidat SDS-a za člana predsjedništva Mirko Šarović na tribini u Bijeljini. Bijeljina i Banja Luka će odneti tu ključnu prevagu i vjerujemo da su ta dva grada kao bastioni opozicije još veći doprinos će dati našoj pobjedi i zbog toga evo na ovom večeras veličanstvenom mitingu želim upravo to da kažem. Znači, Bijeljina od koje smo počeli i Banja Luka sa kojom završavamo našu kampanju donijet će pobjedu opoziciji. Sa Šarovićem je saglasna i Jelena Trivić, kandidat PDP-a za predsjednika Republike Srpske, da srpski nacionalni interes za 21. vijek mora biti mir. Naša osnovna poruka je da je Republika Srpska sigurna u našim rukama, da ćemo obezbijediti tu prijeko potrebnu političku stabilnost, jednu normalizaciju političkih prilika, pobijediti korupciju, a time otvoriti prostor za više investicija, za više ulaganja u zdravstvo, za reformu obrazovanja kako bi naši mladi ljudi imali najbolje obrazovanje koje će im omogućiti da se zapošljavaju u našoj Republici Srpskoj. Kandidati ovih stranaka uvjereni su u izbornu pobjedu u Semberiji. Da 2. oktobra se izađe u što većem broju, da niko ne ostane kod svojih kuća, nego sa što većom izlaznošću da dođemo do velike narodne pobjede kao što se u Bijeljini dogodila 15. novembra 2020. godine i da na krilima te velike narodne pobjede koja će se dogoditi 2. oktobra gradimo i bolju Bijeljinu, bolju Republiku Srpsku. Ono što je izvjesno da u nedjelju građani Semberije i Republike Srpske imaju po meni možda i najlakši izbor. Izbor između dva koncepta. Jedan koncept kontinuiteta u vidu pljačke, kriminala, osionosti, bahatosti i svega ono što nije normalno za civilizovano društvo. I s druge strane, jednu politiku koju predvodi Jelena Trivić, gospodin Šarović, jednu politiku umeća, politiku obrazovanja. Nebojša Vukanović iz Pokreta za pravdu i red poručuje da su Semberija i Bijeljina uvijek bili otpor režimu. Nema sumnje da će ove godine ovih izbora možda biti presudni za konačnu pobjedu. Činjenica da je režim u panici i da povlači očajničke poteze govori da smo na pravom putu. Na tribini u Bijeljini predstavljeni su i kandidati za parlament BiH iz izborne jedinice 2.